Assalamu alaikum i dobroveče. Pratite vijesti. Potpisan ugovor o sanaciji saobraćajnice u naselju Babina Rijeka vrijedan 1,2 miliona konvertibilnih maraka. Općina Kakan realizaciju različitih projekata nastoji implementirati kroz EU fondove. Arhitektonski studio Nova je poslovna ideja realizovana u Kaknju kroz poticaj Pokreni svoj posao. Godišnja inflacija u Federaciji BiH u junu 3,5%. U sjedištu vlade Zeničko-Dobojskog kantona potpisan je ugovor o izvođenju radova na sanaciji dionice regionalne ceste R457 Zenica Arnauti Donji Kakanj od raskrsnice kod doma penzionera do mosta preko Babine Rijeke, odnosno ulice Prve Zeničke brigade i dionice od raskrsnice R457 ulica Crkvice do skretanja za smetove, odnosno ulice Ivana Gundulića u Zenici. Ugovor su potpisali direktor kantonalne direkcije za ceste Zeničko-Dobojskog kantona Rasim Kovač i direktor preduzeća Komrad Z. Muhamed Šibonjić, a u prisustvu premijerke Amre Mehmedić i ministra za prostorno uređenje, promet i komunikacije i zaštitu okoline Danijela Pašića. Premijerka Mehmedić je naglasila da se radi o izuzetno značajnom projektu za građane Zenice, jer saobraćajnica duga 1570 metara prolazi kroz gradsko naselje Babina Rijeka u kojem živi preko 5000 stanovnika, a služi i kao veza ka naseljima u slivu Babine Rijeke sa oko 10000 stanovnika. Jako me raduje da ćemo u slopove saobraćajnice dobiti nove biciklističke staze. Ugovorom predviđen rok za izvođenje radova je 90 dana, tako da se iskreno nadam da će biti sve završeno i okončano na zadovoljstvo svih građana, naravno na zadovoljstvo investitora i da će i što će Zenica naravno dobiti jednu modernu saobraćajnicu. Ministar Danijel Pašić je rekao da su sredstva u iznosu od 1.234.880,83 km osigurana u skladu s planom zaštite, održavanje, rekonstrukcije i izgradnje regionalnih cesta za 2023. godinu, te da će biti izvršena kompletna sanacija navedene saobraćajnice. Planiramo dakle sanaciju ceste, kolovozne trake, odvodnje voda, horizontalnu i vertikalnu signalizaciju, te na ovom dijelu od kružnog toka, odnosno od staračkog doma do mosta, izgradnju i biciklističke staze i pješačke staze. Kompletna ta dionica će koštati preko 1,2 miliona, znači jedna od najznačajnijih investicija ove godine. Direktor Komrad Z. Muhamed Šibonjić je naglasio da će nakon priprema koje će trajati do 10 dana, radovi otpočeti početkom augusta. Općina Kakanj nastoji animirati udruženja, poljoprivrednike kao i privredne i druge subjekte da zajednički apliciraju na različite projekte i izvore finansiranja. To se prvenstveno odnosi na više nivoe vlasti, ali i nevladine organizacije i ambasade. Međutim, nastojanja općine Kakanj su da u narednom periodu ova lokalna zajednica aktivnosti pri iznalaženju finansijskih sredstava za realizaciju različitih projekata okrene i ka stranim fondovima. Međunarodne organizacije i banke koje realizuju projekte na području Bosne i Hercegovine prilika su i za općinu Kakanj da implementira različite projekte u lokalnoj zajednici. Da bi došlo do realizacije takve saradnje, bitno je unaprijediti kompetencije neophodne za prepoznavanje potencijalnih projekata koji bi bili značajni za ovo područje. Tu se uglavnom radi o energetskim i ekološkim projektima. Ono što je interesantno u ovom trenutku, općina Kakanj je aplicirala zajedno sa gradom Velenje, zajedno sa gradom Zadrom, sa gradom Ulcinjem i sa nekim organizacijama iz Bosne i Hercegovine, ali izvan Bosne i Hercegovine, također jedan grad iz Italije, međuregionalna suradnja gdje smo aplicirali za jedan ekološki projekat. U pitanju je nekih 53.000 eura koji bi se trebali implementirati na području općine Kakanj. To je naravno prva faza aplikacije, ali očekujem da bi naša aplikacija trebala biti dobra i da bi trebali proći i da bi u narednoj godini imali ta sredstva koja ćemo aplicirati. Općina Kakanj bi ovdje bila partner, a ne vodeći ovaj projekat. Vjerujem da takvih projekata, odnosno znam da sredstava ima jako puno, trebamo tražiti našu priliku. Izgradnja stambenih zgrada za Rome na području općine Kakanj projekat je koji se u ovoj lokalnoj zajednici dugi niz godina realizuje u saradnji sa švicarskim Caritasom. Upravo ova saradnja je dobar pokazatelj da lokalna zajednica i u budućnosti treba raditi na projektima koji će uključivati sredstva iz stranih fondova. Pored Caritasa, općina Kakanj kontinuirano sarađuje i sa brojnim drugim međunarodnim organizacijama. Tu su naravno svakodnevno naši projekti koji
radimo sa USAID-om, trenutno dva projekta. Jedan se tiče turizma, drugi se tiče dobre i bolje povezanosti sa BH dijasporom i također projekti koji radimo sa UN-ovim organizacijama, prije svega UNDP-om, FAO kad je u pitanju digitalizacija poljoprivrede. Očekujemo da bi to mogla biti dodatna sredstva koja ćemo implementirati na području općine Kakanj. U narednoj godini očekuje se nastavak projekta koji smo imali DRR u proteklim nekoliko godina na području općine Kakanj i još 9 lokalnih zajednica iz Bosne i Hercegovine. Znamo sigurno da će općina Kakanj biti i dio druge faze. Radi se o smanjenju rizika zaštite od katastrofa na području Bosne i Hercegovine. Prošle godine smo uspjeli uprihodovati 200.000 konvertibilnih maraka za 3 projekta. Već očekujemo narednu godinu da bi ta sredstva trebala biti veća. Lokalna zajednica nastoji kroz strane fondove uz saradnju sa međunarodnim organizacijama realizovati projekte koji će za građane Kaknja biti dugoročno korisni. Poboljšanje uslova života na području ove općine cilj je općinskim vlastima. Ekološki i energetski projekti dobar su početak približavanja Bosne i Hercegovine i lokalnih zajednica evropskim standardima koji bi samim građanima trebali donijeti vidljive pozitivne pomake u izgradnji boljeg standarda života. Općina Kakanj finansijer je projekta Pokreni svoj posao i u Bosni i Hercegovini prepoznatljiva je kao općina koja na ovaj način pomaže pri zapošljavanju građana, prvenstveno mladih ljudi koji se nalaze na evidenciji Biroa za zapošljavanje. Jedna od ovogodišnjih poslovnih ideja podržanih projektom Pokreni svoj posao je i arhitektonski studio vlasnika i osnivača Abdullaha Spahića. Abdullah Spahić, osnivač je i vlasnik Axis arhitektonskog studija. Firma je osnovana u martu ove godine uz pomoć i podršku općinskog poticaja u okviru projekta Pokreni svoj posao. Abdullah Spahić diplomiran je arhitekta. Iako je nakon završetka studija radio u više različitih firmi, Abdullah se odlučio da pokrene vlastiti biznis u okviru svog profesionalnog zanimanja. Završio sam arhitekturu u Sarajevu 2012. godine i od tada sam radio na više poslova, što vezano za arhitekturu, što djelomično vezano za arhitekturu. Bio sam čak i u bankarskom sektoru, mislim, ali hajde, to su neke druge priče vezane za posao sudskog vještaka. Da bi se na kraju ipak odlučio da osnujem firmu koja će se baviti samo arhitekturom, jel? Odnosno vratio sam se svojoj izvornoj profesiji, tako da kažem. Vodeći se činjenicom da je potražnja za uslugama projektovanja sve veća i potrebnija, Abdullah smatra da pored drugih arhitektonskih firmi ima mjesta i za njegovu. Osnovna djelatnost firme je pružanje usluga projektovanja, nadzora i svega onoga što ova oblast obuhvata. Abdullah svoj posao obavlja profesionalno i odgovorno, a u tome mu pomažu njegovi saradnici. Firma se bavi znači arhitekturom, projektovanjem, sve vezano za arhitekturu. Radimo idejne projekte, glavne projekte, projekte interijera, projekte nadzora i sve vezano za struku. Kad kažem mi, tu mislim i na čitav tim mojih spoljnih saradnika bez kojih to jednostavno ne bi bilo moguće. Jel? Trenutno sam sam uposlen u firmi. To su neki trenutni, trenutno neko stanje, ne kažem da to neće biti drugačije u budućnosti, jer u skladu sa nekim potrebama, i poslom. Pored brojnih poslovnih ideja koje se u okviru desetogodišnje realizacije projekta Pokreni svoj posao pojavljuju, arhitektonski studio je nešto novo na našem tržištu. Prijavio sam se na projekat općine Pokreni svoj posao u Kaknju. Tu sam prošao i ovom prilikom se zahvalio općini Kakanj, općinskom načelniku, što je tu, kao i čini mi se i prethodnih godina, su realizovali taj projekat. Ove godine sam se ja prijavio, prošao, tako da smatram da je to jedan super projekat, i jedan, da kažem, ogroman vjetar u leđa kako meni, tako i drugim firmama koje se prijavile i prošle na tom projektu.
Axis Studio kao društveno odgovorna firma svojim klijentima nastoji biti pouzdan partner koji razumije njihove potrebe i želje te na taj način nastoji im pružiti kvalitetne usluge i rješenja. Potrošačke cijene u junu u Federaciji Bosne i Hercegovine u prosjeku su niže za 0,5% u odnosu na prethodni mjesec, dok je godišnja inflacija iznosila 3,5%, objavio je Federalni zavod za statistiku. Namještaj, aparati za domaćinstvo i redovno održavanje kuće u junu su u prosjeku skuplji za 1,1% u odnosu na maj, restorani i hoteli za 0,4%, rekreacija i kultura za 0,3%, zdravstvo za 0,2%, a prevoz i komunikacije za 0,1%. Stanovanje, voda, električna energija, gas i drugi energenti u junu u prosjeku su jeftiniji za 1,5% u odnosu na maj, hrana i bezalkoholna pića za 0,9%, odjeća i obuća za 0,5%, a ostala dobra i usluge za 0,1%. Cijene alkoholnih pića i duhana te obrazovanja u prosjeku se nisu mijenjale. U Federaciji BiH u junu ove u odnosu na isti mjesec prošle godine cijene su porasle za 3,5%. U općini Tešanj završeni su radovi na izradi preslake na putu Bare škola Omerbašići u mjesnoj zajednici Miljanovci Lončari i na LC u mjesnoj zajednici Novi Miljanovci. Radi se o projektima koji se nalaze na listi kapitalnih projekata za 2023. godinu i finansiraju se sredstvima budžeta općine Tešanj. Izvođač radova je firma Doboj putevi Doboj Jug. U velikoj sali grada Zenica upriličen je prijem za izabrane kandidate po javnom oglasu za prijem lica na stručno osposobljavanje bez zasnivanja radnog odnosa. Svaki kandidat sa kojim se zaključi ugovor ostvarit će pravo na naknadu u iznosu od 300 km. Volonteri će stručno osposobljavanje godinu dana za VSS i 6 mjeseci za SSS obavljati u gradskoj upravi, javnim preduzećima i ustanovama čiji je osnivač grad Zenica te Zeničkoj razvojnoj agenciji ZEDA. U gradskoj upravi Zenice upriličen je prijem za predstavnike Tekvando Akademije Jale Zenica i Jadinu Kobilica juniorku akademije. Domaćin prijema bio je gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović, koji je ovom prilikom čestitao Adini plasman na Evropsko juniorsko prvenstvo u tekvandou, koji će se od 24. do 26. augusta ove godine održati u Talinu, glavnom gradu Estonije. Gradonačelnik Kasumović je istakao da će grad Zenica sa 3000 km podržati odlazak Adine Kobilica na Evropsko juniorsko prvenstvo. Pratili ste vijesti. Hvala vam za pažnju i doviđenja.